fanfare. Dramatizacije. Kasnimo skoro mjesec dana, želimo da vas malo uputimo i najprije istorijat ovog praznika. Da li možda neko od vas zna kako je počeo da se slavi osmi mart i za proizvodnju tekstila u Njujorku su se pobunile 8. marta zbog niskih plata i nehumanih uslova rada. Međutim, je protiv kako u svijetu. Te žene su bile zatvorene u fabrici, a zatim je izbio požar, pa je u pogonu izgorelo preko 100 ljudsko pravo počelo da slavi kao Međunarodni dan žena. I u međuvremenu su uvedene institucije kao što su trudničko bolovanje,